Pšenica se trenutno nalazi u fazi bokorenja i u dobroj je kondiciji jer nakon jesenje setve bilo je dovoljno vlage za njeno nicanje i dalji razvoj. Janko Turčan, jedan od staropazovačkih poljoprivrednika koji je pre nekoliko dana uradio prvu prihranu azotnim đubrivom, kaže da je oko 80% njegovih kolega već završilo ovaj posao. Neko ko seje na soju, on će kasnije prihranu da radi zbog toga što već ima dovoljna količina azotnog, lakog pristupačljivog azota za korenov sistem same pšenice, i tako da to ide u tom pravcu i bit će tu, što se kaže, dobrih rezultata. Ja lično imam 12 katastarskih jutara pšenice i ja sam moju pšenicu, pošto sam sejao na parcele gdje su bili kukuruzi, odradio sam samo sa 50% azotnih đubriva koje sam planirao u ovom periodu da dam. Sačekat ću neki period od neke 3 nedelje, pa će ići još jedna tura od 52%. Preporuka je agronoma da se preostala količina đubriva unese kada pšenica krene u vegetativni period, što će biti početkom marta, a tako praktikuju i u Staropazovačkom Delta Agraru. Mi smo uneli 70-80% ukupne potrebe u azotu, tako da ćemo preostalu količinu uneti kada pšenica krene u ovaj vegetativni period, odnosno kada pređe iz faze bokorenja u fazu vlakanja. Svim ozimim usevima su vremenski uslovi do sada pogodovali, ali moguće su posljedice nakon hladnog talasa kada su bili izloženi veoma niskim temperaturama bez snežnog pokrivača. Koliko će to oštećenje biti, saznaćemo tek možda nakon nekoliko dana, nakon nekoliko sunčanih dana kada ona prvi put odreaguje nakon izmrzavanja. Poljoprivredni proizvođači se nadaju da oštećenja neće biti velika. Još uvek je pšenica u fazi zimskog mirovanja, a stabilizacija vremena i porast dnevnih temperatura će doprineti njenom buđenju. Nakon toga slijedi druga prihrana, ali i priprema za setvu prolećnih kultura.